Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli na utakmicu 13. kola Super B lige za rukometaše u kojoj se sastaju ekipa Proletera i gostujuća ekipa Priboja iz Priboja. Evo odmah na početku sastava timova. Za domaću ekipu nastupaju Miloš Knežević, Stefan Toškov, Marko Trninić, Matija Bjelica, Vjesko Brjaktarević, Aleksandar Lazić, Milan Todorov, Stefan Vukoje, Marko Gaćinović, Gorjan Spahić, Miljan Erić, Aleksa Gaćinović, Stanko Dimitrić, Slobodan Dimitrić koji je kapiten ekipe, Branko Karanović i Branko Tomić. Trener ekipe je Momirnić. Gostujući tim nastupa u sledećem sastavu Nikola Milojković, Veljko Kuburić, Andrija Cvrkotić, Vukašin Čirković, Luka Minić, Saša Milinković, Bojan Grujičić, Bojan Radović, Jovan Bojanić, Nedim Omerović, Semir Gađo, Slavko Bjelović, Sead Međedović i Davor Luković, trener ekipe Slobodan Jokanović. Sudije na današnjem meču su Zoran Popov i Goran Ristić, obojci iz Kikinde, a delegat utakmice Nebojša Grković iz Kaća. Prvi napad ima Priboj. Lopta kruži od odbrane Proletera, evo prve prilike i pogodak igrača sa brojem 11, to je Bojan Grujičić. U prvom delu prvenstva u Priboju bilo nerešeno. Evo sada i dobre odbrane Marka Gaćinovića. Tu je njegova prva odbrana. Trninić, Erić, pogodak Erića. Pokušava Slobodan Dimitrić, međutim nije stigla lopta do Branka Karanovića. Prilika za kontru gostiju. Još jednom brani Gaćinović. I treća intervencija sada Gaćinovića. Uliran je pivot gostiju u ovoj situaciji, to je Vukašin Čirković. Izblokirani su sada gosti i Međedović se vratio u igru. Istekla mu je kazna, kontranapad i pogoda. Pogoda koji je postigao Stefan Vukoje i evo prilike sada za kontru, Gaćinović. Pogrešili su Zrenjaninci. Evo pogotka Grujičića, to je njegov drugi gol. Još jedna odbrana Marka Gaćinovića. Prilika za kontru, Barjaktarović. Biće sedmerac. Goran Spahić, da vidimo da li će biti uspešan, odbranio je golman gostujuće ekipe Milojković. Međutim, lopta i dalje za Priboj. Međedović, još jednom brani Marko Gaćinović. Zaista je sjajan Gaćinović u ovom delu utakmice. Vukoje, Stanko Dimitrić, Tomić, Erić, Tomić, Erić, Barjaktarović i sjajan. Sjajan napad Zrenjaninaca i gol Veska Barjaktarovića. Još jedna odbrana Marka Gaćinovića sa druge strane. Njegova deveta po redu. Slobodan Dimitrić sada postiže pogodak sa krila. Erić. Stanko Dimitrić. Tomić. Erić. Pogodak Miljana Erića. Njegov treći pogodak. Ulazimo u 25. minut prvog poluvremena. Rezultat je 11:7 za Proleter. Dimitrić. 12:9 je za Proletere, 15 sekundi do kraja prvog poluvremena. Trninić je pokušao i izblokiran je. Vuko je stigao do lopte, ali nije uspeo da upusti nekog od svojih saigrača. Ostalo je 3 sekunde do kraja prvog poluvremena. Evo sada je završeno prvo poluvreme. Ekipa Proletera vodi rezultatom 12:9. Stanko Dimitrić. Trninić. Ubranio je gostujući gol, međutim lopta se odbila do Barjaktarovića koji je postigao svoj treći gol.
ali to je sigurno znak da Proletar igra dobro odbranu i da imaju veliku želju da izbore što bolji rezultat na ovom meču. Evo pogotka sada iz Stanka Dimitrića. Međutim, pogrešio je lopta za Proletar, sada Miljan Erić, ali sjajna odbrana i golmana Milojkovića. Pokušao je Stanko Dimitrić, međutim nije pogodio kontranapad Priboja. I pogodak igrača sa brojem 5, to je Crkutić, njegov treći gol. Jer je očigledan prekršaj bio za sedmere, za isključenje. Vuko je sjajna kombinacija i pogodak Marka Trninića. Treći gol Marka Trnića, zaista sjajna kombinacija, rezultat je 18-13. Vuko je, Trninić, Tomić. Pokušao je Tomić, međutim nije pogodio. Prilike za kontru sada Priboja i pogodak Cvrkotića. To je njegov čet. Minić. Da će stići Trninić do lopte. Kontra napad. Trninić. Pogađa Marko Trninić. To je njegov peti gol. ...21-17 je za domaću ekipu. Još jednom je Međedović fulira. Zaista sjajan sada šut i pogodak Jovana Bojanića. To je njegov prvi pogodak. Čujete i navijače Proletera. Stanko Dimitrić, Tomić. Pokušaj pogodak Tomića. Zaista lep pogodak. To je njegov treći pogodak. 23-18 za Proletera. Još 3 minuta je do kraja ovog meča. Završen je timeout. Igra se poslednji minut utakmice. Erić, Vukoje. Aleksa Gaćinović, Barjaktarović, Vukoje, Erić, Gaćinović, ispala mu lopta, prilika za kontru Priboja, Međedović, Međedović je sada postigao svoj peti gol i sada je on najefikasniji igrač u svojoj ekipi, a isto 5 golova kao što ima on, ima i Marko Trnić u ekipi Proletera. ...23-20 je za Zrinjanince. Barjaktarović, Erić. Erić pokušava, međutim fuliran je. Još 4 sekunde. I završena je ova utakmica. I da konstatujemo, Proletar je savladao ekipu Priboja u 13. kolu Super B lige rezultatom 23-20. Svi vi koji ste na funkcijama, koji obavljate javni posao, uvek obratite pažnju, zato što smo mi ti koji vas u ime građana posmatramo i uvek ćemo reći ono što zaista radite, bilo to pozitivno ili negativno. Tu smo da vas informišemo o aktuelnostima iz ekonomije, društva, sporta. U svakoj dobroj fotografiji postoji centar interesa. Centar interesa, lista Zrenjanin, ste vi, dragi čitaoci.
uvek prave, tačne i blagovremene informacije na našem sajtu. Želite da ponudite vaše proizvode, usluge? Mi imamo rešenje, pravu ponudu. Zrenjanin je brend, Zrenjanin je jedan jedini, Zrenjanin je vitalan i u 64. kao svih ovih godina. Svakoga dana vredno radimo kako bi za vas proizveli najkvalitetnije povrće i voće. Svi proizvodi sa oznakom iz moje bašte potiču sa ovih prostora i sazrevaju u okolini Zrenjanina. Brižljivo uzgajani, sveže ubrani plodovi iz moje bašte dolaze do Rafova prodavnica za manje od 24 sata. Kada kupite proizvode sa oznakom iz moje bašte, znaćete da ste kupili sveže, domaće i najkvalitetnije voće i povrće. Vas i vašu decu proizvodi iz moje bašte, samo u Gomeksu.